poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji, u stanu koji je koristio NM star 21 godinu, zaplenjen je 31 paketić biljne materije nalik na marihuanu za koju se sumnja da je bila namenjena za preprodaju. Oduzete su i 73 semenke kanabisa, dve digitalne vagice i mašinica za usitnjavanje marihuane. Također, policija je u stanu pronašla i oduzela 39 puščanih metaka u nelegalnom posedu. Osumnjičenom za krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i nedozvoljeno držanje oružja po nalogu nadležnog tužioca određeno je zadržavanje do 48 časova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je za ruski Sputnik da se pitanje članstva Kosova u UNESCO neće postavljati na razgovorima u Briselu. On je istakao da je srpska delegacija nudila da se to rešava u sedištu Evropske unije, ali je to odbijeno jer su predstavnici Prištine bili uvereni da će ući u UNESCO. Na pitanje da li je moguće pitanje Južne srpske pokrajine vratiti u Ujedinjene nacije, rekao je da je to teško uraditi. Ulazak Srbije u Evropsku uniju apsolutni je prioritet Italije, koji će i dalje podržavati, poručio je predsjednik Senata Italije Pietro Grasso, navodeći da bi do kraja godine trebalo da budu otvorena pregovaračka poglavlja 35 i 33, a sljedeće godine i 23 i 24. Posle sastanka sa predsjednicom Skupštine Srbije Majom Gojković, Grasso je naveo da je u poseti Beogradu u važnom trenutku kada je objavljen izveštaj o napretku Srbije ka Evropskoj uniji, a koji je pozitivan u smislu svih napredaka koje je Srbija uspela da uradi. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo dodelio je danas vojvođanskim stočarima 47 ugovora namenjenih opremanju stočarskih farmi i radu udruženja odgajivača stoke u ukupnoj vrednosti 15 miliona dinara. Zamenik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu Branislav Knežević rekao je na uručenju da je ove godine sekretarijat podržao opremanje stočarskih farmi sa 30 miliona dinara. Knežević je objasnio da je zbog ukupnog stanja u oblasti stočarstva interesovanje za konkurs bilo manje nego za druge mere podrške poljoprivrednicima, ali da će pokrajina nastaviti da podržava tu granu poljoprivrede. Prelazimo na lokalne teme. Sutra sa početkom u 11 časova u holu Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi bit će obeležena krsna slava Doma zdravlja Sveti Kozma i Damjan uz sečenje slavskog kolača. Ad infinitum ili beskonačno naziv je trećeg dela pozorišne trilogije o čovečanstvu autora Miroslava Baka i Miroslava Kožika. Bako je i autor muzike, dok Kožik potpisuje režiju ove predstave Slovačkog pozorišta VHV iz Stare Pazove, koja je predpremijerno prikazana sinoć u okviru smotre pozorišne lovorike. Predstava je naišla na dobar prijem publike, a čule su se i pozitivne kritike članova stručnog žirija, jer je ovaj mladi ansambl preneo na scenu jednu univerzalnu temu na svoj način, prikazujući postanje, igru, smrt i beskonačnost kroz pokret, muziku, scenografiju i kostime. 46. smotra slovačkih amaterskih društava Srbije se nastavlja večeras kad nastupaju amateri iz Lalića sa predstavom Bik je pušten. Prelazimo na vesti iz sporta. Disciplinski sudija Srpske lige područje Vojvodina izrekao je kazne vinovnicima incidenta na prvenstvenoj fudbalskoj utakmici 13. kola između Omladinca i Sente, koja je odigrana prošle subote u Novim Banovcima. Sa pet utakmice zabrane igranja kažnjen je igrač Sente Balabanović, po četiri utakmice kazne dobili su Živković iz Sente i Miloš Živković iz Omladinca. Istovremeno je pokrenut disciplinski postupak protiv fudbalskog kluba Omladinac zbog svih dešavanja za vreme i posle utakmice i do okončanja postupka. Teren u Novim Banovcima je suspendovan. U trećem kolu prvenstva druge lige grupa Vojvodina, koje se igra u Novom Sadu, šahisti Omladinca iz Novih Banovaca igrali su nerešeno 3-3 protiv Hajduka 1973 iz Beške. Stara Pazova je također igrala 3-3 protiv Kraljice iz Petrova Radina, a šahisti Banovci Dunava poraženi su od Somborskog šahovskog kluba sa 4,5-1,5. Na tabeli posle trećeg kola vode Bačka iz Pačira i Naftagas iz Elemira sa po 9 bodova. Stara Pazova je treća sa 7, Omladinac na sedmom mjestu ima 2 boda, a Banovci Dunav su 9. bez bodova. Za sam kraj pogledajmo vremensku prognozu.
Vreme će sutra biti pretežno sunčano i svežije, povremeno uz umerenu oblačnost. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 8, a najviša dnevna 18 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.